uz moju bih, dalje je bliže. Treći po redu ekonomski forum Bosne i Hercegovine u organizaciji Ekonomskog fakulteta održan je u Sarajevu. Cilj foruma bio je okupiti investitore i političare iz Bosne i Hercegovine i regije kako bi se govorilo o problemima u ekonomiji i shodno tome pokušala naći adekvatna rješenja. Prema riječima organizatora, najbolji i najuspješniji je do sada održani forum. Unapređenje poslovnog ambijenta, konkurentnost i privlačenje stranih investicija osnovni su prioriteti foruma. U tom tonu poruku je poslao i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine kazavši da je svjestan da je BiH ekonomija nije u sjajnoj situaciji, osim što su nam neophodne strane investicije. Jako je važno da se i domaćim privrednicima stvori povoljna ekonomska klima. Centralna banka mora biti u funkciji domaće ekonomije, kazao je Dodik, te se založio za redefinisanje bankarskog sistema. Kako mislite u okviru ovoga kursa konvertibilne marke prema euru i sistema currency boarda da možemo da budemo konkurentni? I kako možemo da obezbedimo dobar i stabilan izvoz? Mnogi su istakli da je upravo 2019. godina ključna za ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Šef delegacije Evropske unije u BiH, Lars Gunnar Wigemark, istakao je da su pred novim političarima dva ključna zadatka. Prvi je ubrzati proces EU integracija i provoditi preporuke EU komisije, a drugi nastaviti s reformama. U fokusu ovog foruma bila je ekonomska saradnja sa Austrijom, tako je sajmu prisustvovalo oko 50 investitora iz ove zemlje. Moderator panela koja je govorila o važnosti ekonomske saradnje ove dvije zemlje kaže da se što prije moraju otkloniti barijere koje su našu zemlju udaljavale od investitora. Vezano za unapređenje poslovnog okruženja, to je sigurno kako i na koji način ovu zemlju napraviti i sigurnom i stabilnom, predvidivom, jer u biznisu je, čini mi se, temeljna stvar je predvidivost i stabilnost. Da je krajnje vrijeme da država shvati važnost da se potpuno posveti napretku ekonomije, poručili su udruženja stranih investitora. Realni sektor odavno je uputio svoje apele. Mi smo svoje preporuke oblikovali u izdanju Bijele knjige koje ćemo izdati za nekoliko mjeseci kad se formiraju sve zakonodavne izvršne vlasti i očekujemo zaista da će konačno i glas realnog sektora, glas onih koji privređuju, koji stvaraju neke nove vrijednosti biti poslušan. Forum je okupio oko 1000 investitora. Prema riječima organizatora, najuspješniji je do sada održan. Jasni problemi, jasne poruke i mnoge optimistične najave prelamale su se kroz sve panele ovogodišnjeg foruma. Više puta ponovljena je izreka Jeffrey Sachsa koja kaže što duže čekate, manje je zabavno. Ako čekate do kraja, cijela ekonomija je uništena. Simbolična poruka.